Pokrajinski fond za kapitalno ulaganje je pre 10 dana usvojio odluke o finansiranju projekata sa teritorije grada. Ukupan iznos sredstava je 148,5 miliona dinara, od čega je najveći iznos od 57 miliona dobio projekat izgradnje kolovoza i pešačkih staza u Subotičkim ulicama, 40 miliona izgradnja Doma kulture u naselju Nosa, 20 miliona rekonstrukcija, dogradnja i prenamena Žute kuće. Sredstva su obezbeđene i za nastavak izgradnje pravoslavnog hrama Svetog proroka Ilije na Paliću, adaptaciju župnog ureda Svetog Roka, izgradnju sportskih i dečjih igrališta u mesnoj zajednici Čantavir, rekonstrukciju i dogradnju na drugom i trećem paviljonu školske zgrade osnovne škole Hunjadi Janoš u Čantaviru i za adaptaciju dečjeg pozorišta. Ovo je u zbiru veoma značajan iznos i bez obzira što nije svugde grad predlagač ovih projekata, ja zahvaljujem fondu i nadam se da ćemo vrlo brzo dobiti i prateće odluke, to je da ćemo nakon tih odluka moći da u onim slučajevima da je grad investitor, sprovedemo i postupak javnih nabavke i da naredne letnje mjeseci iskoristimo da se ovi problemi reše, razreše i da u jednom kratkom periodu ljudi koji su bili korisnici i zahtevali ove usluge dobiju na adekvatan način.